ja sam danas ulazio još predstavnik SNSD-a, rekao premijer, i to želim da naglasim na samom početku. Kao što je i rekao predsjednik Ujedinjene Srpske, mi smo već imamo drugi sastanak vezano za donošenje novog izbornog zakona Republike Srpske. To postojeći ustav Bosne i Hercegovine, postojeći ustav Republike Srpske dozvoljava da Republika Srpska uredi izborni proces na svojoj teritoriji. Prije svega izbor za predsjednika Republike, potpredsjednike Republike, za Narodnu skupštinu, za načelnike, gradonačelnike, narodne poslanike, odbornike i sve ono što nije sa nivoa zajedničkih institucija. Centralnoj izbornoj komisiji ostaje da uređuje izbor srpskog člana predsjedništva i parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, odnosno poslanike za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Predsjednik Ujedinjene Srpske je već rekao da ovo je radna verzija. Mi smo već u odnosu na verziju koju smo razmatrali 4. u palati kod predsjednika Republike, današnja verzija je već modifikovana u odnosu na tu verziju. Mi smo čak u ovoj radnoj verziji ugradili i one eventualne izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje se odnose na transparentnost primjenom savremenih digitalnih sistema.